Američka administracija odbila je da komentariše glasine da Južnoafrička republika snabdeva Rusiju oružjem. Kako je ranije rekao američki ambasador u Pretoriji, Ruben Brigetti, piše TASS, pozivajući se na Johna Kirbija, koordinatora za strateške komunikacije u Savetu za nacionalnu bezbednost Bele kuće. Mogu samo da kažem ovo, mi dosledno i snažno pozivamo druge zemlje da ne podržavaju ruski rat, rekao je on. Kirby je dodao da je Washington posebno razgovarao sa predstavnicima drugih država, tražeći da povuku podršku akcijama Rusije u Ukrajini. Činjenica da Južna Afrika i Moskva navodno sarađuju u vojnoj sferi je nepoznata i samom Kirbiju. Brigetti je prethodno optužio Južnu Afriku da isporučuje oružje i municiju Rusiji. Prema njegovim rečima, SAD su uverene da su tokom uplovljavanja ruskog broda Lady Air u južnoafričku bazu u decembru 2022. godine na brod utovareno oružje i municija. Očekuje se da će Južnoafričko ministarstvo spoljnih poslova protestovati američkom ambasadoru nakon njegovih reči o snabdevanju oružjem.